Gradonačelniku Novog Pazara Nihatu Biševcu uručena je posebna nagrada Grad prijatelj. Sabahudin Topalbećirević, osnivač Međunarodnog sportskog simpozija Simposar, tom prilikom je istakao kako su gradonačelnik i građani Novog Pazara pokazali da su pravi prijatelji, domaćini, spremni pomoći kada je najpotrebnije, a trebalo je pomoći bosansko-hercegovačkim građanima kada su želeli da se vakcinišu protiv koronavirusa. Biševac je u svom obraćanju naglasio da je Novi Pazar grad sporta i dobrih ljudi. Sve prisutne pozvao je da dođu danas na promociju grada Novog Pazara u Sarajevu, kada će premijerno biti prikazan film Novi Pazar, grad koji rađa šampione, autora Sabahudina Topalbećirevića. Specijalni izvestilac State Departmenta za Zapadni Balkan, Gabriel Escobar, izjavio je da je američki strani Vašingtonski sporazum veoma važan, pre svega zbog moratorijuma na priznavanje i povlačenje priznavanja nezavisnosti Kosova. Vašingtonski sporazum, rekao je Escobar, može da da prostor dijalogu da se u okviru njega reše brojna pitanja. Opozicione stranke na Kosovu izrazile su nezadovoljstvo povodom sporazuma koji su postigli Beograd i Priština, a u reagovanjima su se složile da je sporazum vraćen korak unazad, kao i da je dogovor sličan onom iz 2016. godine, koji je tada u Prištini nazvan sporazumom srama. Demokratska partija Kosova, nakon postizanja dogovora o krizi nastalo je na administrativnim prelazima Jarinje i Brnjak, navodi da je vlada prištinskih institucija napravila korak napred i dva nazad, predavši suverenitet države uz datu saglasnost za barikade koje sponzoriše Srbija, prenosi Ekonomija online. Nakon svečane ceremonije otvaranja mosta na reci Savi između Bosne i Hercegovine i Hrvatske, predsjednica Evropske komisije Ursula von der Leyen je poručila da Bosna i Hercegovina i cijeli Zapadni Balkan pripadaju Evropskoj uniji i da su, kako je kazala, zajednički prioriteti za budućnost jasni. Predsjednica Evropske komisije Ursula von der Leyen održala je sastanak sa članom predsjedništva Bosne i Hercegovine Šefikom Džaferovićem, na kom je bilo reči o evropskom putu Bosne i Hercegovine i unapređenju funkcionalnosti u samoj državi. Vlada Srbije usvojila je predlog zakona o potvrđivanju memoranduma o razumevanju o vojnoj saradnji između vlade Srbije i vlade Egipta, a čiji je cilj uspostavljanje pravnog okvira koji bi omogućio saradnju u oblasti vojno-tehničke, vojno-ekonomske i vojno-naučne saradnje, vojnog obrazovanja i obuke kao i vojne medicine. Memorandum će biti sprovođen kroz konferencije, simpozijume i seminare i razmenu iskustava i konsultacije u oblastima od značajnog interesa, saopštila je vladina kancelarija za saradnju sa medijima. U Srbiji u posljednja 24 sata registrovano 7549 slučajeva koronavirusa od 23.991 testiranog uzorka. Od posljedica koronavirusa preminulo je 47 pacijenata. Na respiratorima širom Srbije nalazi se 241 osoba obolela od koronavirusa. Nova školska godina na Državnom univerzitetu u Novom Pazaru počinje u ponedeljak 4. oktobra. Planirano je da se nastava kao i prošle akademske godine održava na klasičan način uz podelu na veći broj grupa studenata. Državni univerzitet u Novom Pazaru će reagovati u skladu sa preporukama Ministarstva prosvete i u slučaju većeg pogoršanja epidemiološke situacije spremna je i za organizovanje nastave online, jer je taj način rada uspešno primenjivan u početnom talasu koronavirusa u proleće 2020. godine. U Sandžaku prepodne umereno do potpuno oblačno, tek ponegde u brdsko-planinskim predelima sa slabom kratkotrajnom kišom, a posle podne postepeno razvedravanje. Jutarnja temperatura od 7 do 13, najviša dnevna od 17 do 22 stepena, saopštio Republički hidrometeorološki zavod. U Novom Pazaru umereno oblačno uz povremene sunčane intervale. Najviša dnevna temperatura kreteće se oko 19 stepeni.